strane zarađivanja. Ne trebamo to shvatati kao nešto pogubno. Evo, ja sam predao se Allahu i nek radi od mene šta hoće. Nije to fatalizam. Treba se predati Allahu. Svakako. Ali uraditi ono što je do mene. Kaže jedan učenjak, treba čovjek da bude pred Allahom kao što je mejt u rukama gasala kada ga privrće kako hoće. Treba se predati Allahom, ali imamo, kad poslaniku, alejhi salatu vesselam, dolazi jedan insan i kaže, ja Rasulallah, hoću svezati devu pa se osloniti na Allaha ili ću se osloniti na Allaha, a deva nek bude kako hoće. Pa alejhi salam kaže, sveži devu pa se onda osloni. Ti uradi što je do tebe. Ti uradi ono čime, što moraš. A rezultat ostavi nekom drugom. Moje je da naučim. A kako ću proći na ispitu, ja ne znam. Moje je da uradim. A šta će na kraju ispasti? Mi to ne znam. Insan trudi se. I kaže, svako će svoj trud vidjeti. Uzvišeni Allah Đelešanu mu kaže, na dan, kad bude protiv njih svjedočio i njihov jezik, i njihova ruka, i njihova noga. Za sve ono što su radili. Moramo mi ovdje jedan drugom i glumiti, i lagati, i pretvarati se, i svašta moramo raditi. Ali, ostaje zapisano. Prvo ostaje zapisano od strane dvojice meleka, a onda ostaje zapisano na našoj koži, na našim rukama, na našem jeziku, očima i tako dalje. Moramo sakriti jedan od drugog, a ne moramo sakriti sami od sebe. I izaćemo pred Allaha Đelešanu i svaki naš organ će posvjedočiti protiv nas. I kazati, ja Rabi, on je govorio ovako, a ja znam da je radio ovako. Poslanik alejhi salatu vesselam, kad govori o zaradi, vi ćete čuti insana koji pogrešno pristupaju ajetu, u kojem Allah Đelešanu kaže وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Ko se boji Allaha, kao Allah će mu dati izlaz iz svake situacije i opskrbit će ga odakle se ne nada. Pa je bilo insana koji nisu htjeli ništa raditi. Meni će Allah poslati. Meni će Allah poslati. Naravno, Allah Đelešanu ne zanemaruje ni jedno svoje stvorenje. Ali, ako uzmemo da su poslanici najbolja kategorija ljudi, da su najhajirniji insani, nećete naći ni jednog Allahovog poslanika, bilo je 124.000, ni jednog nećete naći da nije se bavio nekim zanatom. Svi. Ako je ovo značenje ajeta, onda su oni bili najpreći da ne radi ništa. Nego, hoće se kazati, ti se potrudi. To nam Allah Đelešanu na koncu i poručuje u suri Teube. Pa kaže, vi radite, a Allah, poslanik njegov i vjernici će vidjeti vaš trud. Kaže, nekakav je insan bio, pa rekao u jednom momentu, bilo mu da tužilo raditi. On rekne, ja radim, daj mi krov nad glavom, da imam šta pojesti, popiti, da imam na šta leći, čime se pokriti. Ne treba mi ništa više od ovog svijeta. A ja ću tebi samo i vaditi. I kaže, ujutru došla policija i odvela u zatvor. Allah mu ispunio njegovu dobu. Ali on se nije tako nadao. Nije se nadao na takav način. Opet ponavljam. Nije tevekul fatalizam. Nije tevekul totalna nezainteresovanost. Tevekul je uloži što se od tebe traži, a rezultate će neko drugi svesti.
neko drugi će napraviti šta treba i kako treba sve da se završi i kako treba sve da ispane. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, iskreni, pouzdani musliman, trgovac, bit će proživljen sa šehidima na kijametskom danu. Ko često obavlja svoj posao, ko često radi svoj posao, bit će proživljen sa šehidima na kijametskom danu. U drugom hadisu kaže, koji god čovjek zaradi imetak na halal način, pa od toga hrani sebe, odijeva i oni za koje se mora brinuti od Allahovog stvorenja, to mu je, kaže, sadaka. To mu je sadaka. A koji god čovjek musliman nema da izdvoji sadaku, neka rekne u svojoj dovi: Allahumme salli ala Muhammed, abdike wa rasulik, wa salli ala al-mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat. I kaže, to mu je njegova sadaka. Da izgovori salavat na Muhammeda alejhi salatu vesselam, da izgovori, da zamoli Allaha Đelešanu da se smili vjernicima i vjernicama, muslimanima i muslimankama. I to je njegova sadaka, njegov doprinos. Kaže sljedeći hadis: najbolja zarada koju čovjek može imati jest ona koju zaradi radnik, svojim rukama, ako vodi računa o tome kako zarađuje. Kaže jedan od učenjaka, najdraže mi je kad musliman ima svoju profesiju, kad ima od čega da živi. Jer prvo što čovjek, kad dođe u potrebu, prvo što prodaje njegova vjera. Prvo se vjeri kupariši. Najprije kaže, ajba, od džume do džume, od bajrama do bajrama, pa onda ne moram nikako. Neće Allah mene kazniti. Zna Allah da sam ja zauzet. Zna Allah da ja ne mogu stignuti. Zna Allah, sve Allah zna. Samo koliko se mi stvarno trudimo da Allahu vratimo, da se Allahu Đelešanu odužimo za ono sve što nam je dao. Ako Muhammed alejhi salatu vesselam kaže, čovjek se ne razboli, vjernik, a da mu Allah Đelešanu tom njegovom bolešću ne sapire određeni grijeh koje je počinio. I bolest je hajde za vjernika. Za ono malo vjernika ili nevjernika bolest je musibet, bolest je nevolja. Ali za vjernika je i bolest hajde. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, kad biste se vi oslanjali na Allaha Đelešanu, onako kako se treba oslanjati, stvarnim telekolom, kaže, bili bi kotice koje ujutru izađu gladne, a navečer se vrate site. Allah bi dao da se nađe. Allah bi dao da ima. Ono što mi imamo problem jest što često zaboravljamo da je Allah Đelešanu u svemoći. Zaboravljamo da on upravlja svime. Nego mi mislimo da mi imamo nešto. Da mi nešto možemo sređivati. Zaboravljamo njega. Kaže Allah Đelešanu, oni su zaboravili Allaha, pa i on zaboravio njih. Muhammed alejhi salatu vesselam kaže, sjeti se Allaha Đelešanu u rahatluku, on će se tebe sjetiti u šidetu. Kad budeš u nevolji, ona će se tebe sjetiti. Hajmo, nakon realno, koliko je nama Allah Đelešanu na pameti u toku 24 sata? Koliko nam je na pameti? A kamoli da kažemo, ja se na Allah Đelešanu iskreno oslanjam. Ja sam uradio što je do mene, ja radim ti dalje.
Ja molim uzvišenog Allaha Đelešanuhu da nas učini od onih koji ispravno razumijevaju tevekul, koji se na Allaha Đelešanuhu oslanjaju u svakom svome postupku, koji od njega pomoć traži i koji se nadaju njegovoj milosti, oprosti, ljubavi